Svečana sjednica Skupštine opštine već tradicionalno jedan je od događaja kojim se u Loparama obilježava dan opštine. Tako je bilo i ovoga puta, slavske svečanosti uvijek su prilika za osvrt na sve ono što je obilježilo vrijeme između dva Đurđevdana. U Loparama su to, nažalost, majske poplave i klizišta, pa je skoro cijela godina protekla u znaku sanacije ogromnih šteta. Do sada su napravljene 24 kuće, sanirani svi lokalni putevi, ali za trajno rješavanje problema opština nema sredstava. Naša opština, nažalost, nije u mogućnosti sve sama isfinansirati. Nadamo se da će se obistiniti najave iz Fonda solidarnosti, da ćemo dobiti podršku Fonda solidarnosti, da se preostalim ljudima izgrade kuće, ostalo još 71 porodica koju treba izgraditi kuću. Ono što je opština uradila, pripremila je lokacije koje su sigurne za one koji nemaju svoj plac, dozvole, priključke i sve ono što ide uz to. No, između dva Đurđevdana bilo je i nešto drugačijih aktivnosti koje u Loparama s ponosom ističu. Projekata u oblasti poljoprivrede, naročito gdje smo evo na pragu realizacije jednog projekta, sve pripreme su završene, znači podizanje zasada jagode, zatim plastenička proizvodnja, zatim u toku prošle godine dosta je urađeno, odnosno između dva Đurđevdana na infrastrukturi po našim selima, u najavi izgradnje nove ambulante u Mrtvici. Ove godine na Đurđevdanske svečanosti u Lopare su stigli i gosti iz Slovenije i Srbije, tačnije iz odjuče bratskih gradova Šmarje i Ub. Ono što je povezalo Ub i Lopare upravo je prošlogodišnja katastrofa i traženje načina da se zajedničkim učešćem u prekograničnim projektima obezbidi novac iz evropskih fondova. Naravno da je to samo prvi korak u nekoj našoj budućoj saradnji, koji sam ja siguran da ćemo ostvariti na svim poljima od ekonomskog, privrednog, kulturnog, sportskog i svih drugih, naravno, sfera društva gdje možemo jedni drugima da pomognemo. I gosti iz Slovenije sigurni su u buduću saradnju, već nakon prvog susreta sa domaćinima nose najbolje utiske. Ja sam Jugoslovan, zelo cenim vse narode države Jugoslavije, izhajam iz bivše Jugoslavije in sigurno ste tukaj ljudje zelo ljubavni, prijazni, gostoljubni, tako da mislim da ću se više puta navratiti ovdje. Potpisi su stavljeni na dokumente o bratimljenju, potom je izveden prigodan zabavni program, a i ove godine krsna slava i dan opštine bili su povod za uručivanje nagrada i priznanja najzaslužnijim pojedincima i organizacijama. Kako su skoro sve aktivnosti bile u znaku sanacije štete od klizišta i poplava, ovoga puta najviša priznanja otišla su upravo onima koji su se najviše istakli na ovom planu. Tako su ove godine nagradili Zlatnu značku opštine Lopare, Australijsko-Novozelandsku mitropoliju, koja je donirala 144.400 komentarnih maraka, zatim rudnik termoelektrane u Gljevi, koji su svojim mašinama, velikim teškim mašinama, uspjeli da nam probiju 2-3 putna pravca koja su nam bila zatrpana i nismo mogli riješiti sa svojom mehanizacijom, zatim Crvenom krstu Republike Srpske, kao i Geološkom zavodu Republike Srpske, sjedište u Zvorniku. A kao i svake godine, i ovog Đurđevdana služen je parastos za poginule borce odbrambeno-otadžbinskog rata, a na spomen obilježja položeni su vijenci i cvijeće.